Dobro večer, gledate Vesti, moje ime je Svetlana Vuković, a ovo su informacije dana. Usvojen budžet opštine Lučani projektovan na 860 miliona. Sednica Skupštine kojoj nisu prisustvovali odbornici opozicije trajala svega pola sata. I u Čačku omogućen elektronski uvid u iznos dugovanja za porez na imovinu. Preko 40 fakulteta, akademija i visokih škola predstavilo se na 15. manifestaciji Indeks u Čačku. Završena adaptacija vrtića predškolske ustanove Radost u Čajetini. Sutra oblačno i hladno, u Čačku najviše 8 stepeni. Pored bojkota opozicije, današnju sednicu Skupštine opštine Lučani obeležilo je usvajanje odluke o budžetu opštine za 2019. godinu. Od ukupno 867 miliona dinara, na koliko je projektovan, budžet opštine Lučani za 2019. godinu, oko 200 miliona je planirano za investicije. Najveće izdvajanje, odnosno 112 miliona dinara, predviđeno je za putnu infrastrukturu, dok je za 11 miliona povećan budžet za poljoprivredu i iznosi 29 miliona dinara. Planirani deficit od 23 miliona dinara biće pokriven prošlogodišnjim suficitom budžeta. Zbog isteka mandata dužnosti direktora Doma zdravlja Lučani razrešena je Gordana Gašović. Za VD direktora je imenovana Danica Stefanović i iz istog razloga dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća Komunalac Lučani razrešen je Obrad Stefanović, a za VD direktora je imenovan Miloš Bošković. Prava je retkost da sednica lokalnog parlamenta, na čijem je dnevnom redu 15 tačaka, traje samo pola sata. To se upravo dogodilo na današnjoj, trećoj po redu, sednici Skupštine opštine Lučani. Tome je sigurno kumovala odluka opozicije, odnosno odborničkih grupa Savez za Srbiju, Savez za Dragačevo i grupe građana Jedan tim, da bojkotuju današnju sednicu Skupštine opštine Lučani. Ja moram da kažem, meni je žao zašto su odbornici opozicije izabrali da ne dođu i ne učestvuju u radu opozicije, međutim, odluka je njihova, njihovo pravo, to neće smetati i uticati da Skupština radi u punom kapacitetu. Na prethodnom sazivu predstavnici opozicionih listi su imali dovoljno vremena da komentarišu i da učestvuju u radu, da je bilo prekidanje i dobacivanja, bilo je ali sa obe strane, tako da ja mislim da to nije pravi razlog zbog čega oni nisu želeli da učestvuju u radu, ali prosto tako su napisali, tako su izjavili i ja poštujem tu njihovu izjavu. Sednici je prisustvovalo 26 odbornika od ukupno 35 koliko broji novi skupštinski saziv. Na početku sednice konstatovan je prestanak mandata odbornicima Milivoju Doloviću, Milošu Jovičiću i Zorici Milošević zbog njihovog imenovanja na funkcije predsednika opštine, zamjenika predsednika i pomoćnika predsednika opštine Lučani. Njih su zamenili Slobodan Ešovanović iz Lučana, Danijela Luković iz Kotraše i Miljko Sretenović iz Rtiju. Najznačajnija tačka dnevnog reda sednice bila je usvajanje odluke o budžetu opštine Lučani za 2019. godinu. Ono što je novina u budžetu, koji je negde realno oko 850 miliona dinara, jesu investicije, negde oko 200 miliona dinara, to jest oko 23% budžeta će se izdvajati za investiciono ulaganje, pre svega u putnu infrastrukturu, vodovod i kanalizaciju, kao i realizaciju određenih kapitalnih projekata, koji su pre svega završetak sportske hale u Lučanima, završetak vodovoda i kanalizacije u naseljenom mestu Lučani i u naseljenom mestu Guča, zatim izmeštanje zelene pijace u Lučanima i izgradnja sportskog centra u Guči. Novina u budžetu za ovu godinu je izdvajanje preko 14,5 miliona dinara za izradu projektne dokumentacije. Opština Lučani je u prethodnom periodu i u ovom nastavlja tu dobru praksu da se sve više novca odvaja u svrhu izrade projektne dokumentacije, jer jednostavno samo na taj način možemo konkurisati kod resornih ministarstava i države za određena sredstva. Ove godine izdvajanje za poljoprivredu biće 29 miliona dinara, nikada više do sada, gotovo 11 miliona više nego lane, a ono što je novina jeste i izgradnja puteva po sistemu 2:1 po ugledu na opštine u našem okruženju, Gornji Milanovac i Ivanjica.
Skupština je donijela odluku o ekonomskoj cijeni boravka dece u predškolskoj ustanovi Naša radost za 2019. godinu. Za jaslenu grupu usluga boravka dece je povećena za 40 dinara, iznosi 4260 dinara, dok je za predškolsku grupu iznos veći za 20 dinara, iznosi 2550 dinara. Zbog isteka mandata dužnosti direktora Doma zdravlja Lučani, razrešena je Gordana Gašović, a za VD direktora je imenovana Danica Stefanović, specijalista psihijatrije iz Čačka, inače zaposlena u Lučanskom domu zdravlja. Iz istog razloga, dužnosti direktora javnokomunalnog preduzeća Komunalac Lučani, razrešen je Obrad Stevanović, a za VD direktora je imenovan Miloš Bošković, diplomirani građevinski inženjer iz Gljina. Ono što mora da napomene, da oba imenovanja su usled isteka mandata, te da shodno tome opština Lučani neće imati nikakve sporove sa bivšim direktorima i da shodno tome nećemo davati novac iz budžeta. Na današnjoj sednici razmatrano je između ostalog i finansiranje programa od javnog interesa koje realizuju udruženja građana. Grupa građana Jedan tim svoje dalje aktivnosti sprovodit će izvan zvaničnih institucija, zbog čega su odbornici ove političke grupacije bojkotovali današnje zasedanje Skupštine opštine Lučani. Kako je saopšteno iz grupe Građana Jedan tim, njihovi članovi redovni su učesnici građanskih protesta u mnogim gradovima širom Srbije, a ovim potezom se priključuju stavovima koji se mogu čuti na protestnim okupljanjima. Bojkotu zasedanja lokalnog parlamenta u Lučanima pridružio se i Savez za Srbiju. Kao razloge bojkota u saopštenju za javnost navode vraćanje Skupštine u jednopartijski sistem, urušavanje svih institucija sistema i prihvatanje inicijative građana sa protesta. Uvid u svoje poreske obaveze i sva dugovanja sa kamatama za nepokretnosti u celoj Srbiji i naši sugrađani od skoro mogu videti na jedinstvenom internet portalu, zahvaljujući umrežavanju svih lokalnih samouprava u jedan sistem. Ova novina je prevashodno značajna za obveznike koji imaju nepokretnosti van Čačka, kao i za pravna lica koja su od 1. januara u obavezi da na ovaj način podnose poreske prijave. Postupak za pristup ovom sistemu, kažu u Gradskoj upravi za lokalnu poresku administraciju, je jednostavan i brz. Pravna i fizička lica koja imaju elektronski sertifikovan potpis mogu pristupiti jedinstvenom informacionom sistemu lokalnih poreskih administracija. Na ovaj način, samo unosom matičnog broja i šifre i pravna i fizička lica mogu imati uvid u sva dugovanja. Ono što je ključno kod ovoga je da se prilikom odlaska na sajt i upitom stanja vi dobijate sve obaveze, znači dobijate upit stanja sa svim poreskim obavezama koje su dospele na taj dan. Znači ne možete platiti porez za cijelu godinu. To se donosi rešenjem i to se šalje poštom jednom godišnje. Ali ovde možete vidjeti ako ste nekad preskočili neku uplatu, neku godinu, možete vidjeti stanje, znači sa kamatom i gledati da izmirite obaveze na vreme. Fizička lica mogu da se opredele da li žele ovaj vid usluge, dok je za pravna ona obavezna. Od 1. januara 2019. godine sva pravna lica moraju na ovaj način podnositi poreske prijave. I to će im biti mnogo olakšano, jer oni su u obavezi svake godine da podnose poresku prijavu i na taj način ovo im je jednostavno uprošćeno. Ovaj sistem posebno je značajan za naše sugrađane koji imaju nekretnine u drugim gradovima i opštinama, jer na jednom mestu mogu pogledati svoju poresku karticu, što do sada nisu bili u mogućnosti. Za poreske obveznike koji imaju na teritoriji grada Čačka neku nepokretnost, oni će videti u sistemu. Takođe, ako su poreski obveznici i u nekoj drugoj lokalnoj poreskoj administraciji, znači imaju neku nepokretnost u Beogradu, biće im prikazana na tom sajtu, što ovde kod nas, znači kada dođu, ne mogu dobiti tu informaciju, ali putem ovog sajta oni mogu da urade pregled stanja, znači na nivou cele Srbije. Oni sa elektronski sertifikovanim potpisom već mogu pristupiti sajtu. Ostali se lokalnoj poreskoj administraciji obraćaju sa zahtevom za formiranje korisničkog naloga i šifre koji predaju lično, a procedura je jednostavna i traje kratko. Poreski obveznik za jedno 5 do 10 minuta mu se obradi zahtev i odmah dobije korisnički nalog i šifru. Potrebno je da prođe 24 sata nakon aktiviranja toga i može pristupiti bilo koji dan u godini i izvršiti pregled stanja, odnosno imati upit u pregled stanja.
Cilj ovog sistema je bolja naplata, što ide u korist i poreskim obveznicima, jer mogu plaćati redovnije i izbeći kamate. Do sada je oko stotinak Čačana zatražilo i dobilo šifru za pristup softveru, a većina dolazi nakon što dobiju informacije na šalteru. Prezentacija Univerziteta, Fakulteta, Akademija i Visokih škola Srbije pod nazivom Indeks 2019 održana je u holu Doma kulture u Čačku. Organizator manifestacije Indeks 15. godinu za redom je Turistička organizacija Čačka u saradnji sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Školskom upravom Čačak i Nacionalnom službom za zapošljavanje. Srednjoškolci Čačka i susednih opština imali su priliku da se upoznaju sa programima više od 40 fakulteta, akademija i visokih škola Srbije. Manifestacije kao što je Indeks, na kojoj se prezentuju univerziteti, fakulteti, akademije i visoke škole u Srbiji, u mnogome pomažu mladom čoveku koji ima želju da se informiše ili možda dilemu šta da upiše. Ono što je ohrabrujuće je to što je ovogodišnju manifestaciju u 15. po redu posetio veliki broj budućih brucoša. Jako sam zadovoljan i mislim da ima mnogo što da se vidi. Si već odlučio šta ćeš da upišeš? Jesam. Šta to? Elektrotehnički fakultet u Beogradu. Veoma dobro organizovano jer može pomoći u daljem opredeljenju đaka koji su i dalje neodlučni za upisivanje fakulteta. Da li si se odlučio šta ćeš da upišeš? Jesam, ali dvoumim se između dva fakulteta, šumarski ili rudarski. Nisam sa siguran u Beogradu. Na štandovima u Domu kulture predstavile su se 42 visoke škole i fakulteti, među kojima su učenike završnih razreda srednjih škola svojim studijskim programima upoznali veoma cenjeni Čačanski agronomski i Fakultet tehničkih nauka, kao i Visoka škola tehničkih strukovnih studija. Na Fakultetu tehničkih nauka u Čačku poslednjih nekoliko godina primetno je interesovanje upravo za studijske programe koji omogućavaju veoma brzo zapošljavanje. Veliki broj naših studenata, posebno koji studiraju informacione tehnologije i elektrotehničko i računarsko inženjerstvo, već negde od treće godine, počevši od obavljanja studentskih praksi i volonterskih poslova preko privremenih i povremenih poslova, već ulaze u svet zaposlenja. Fakulteta tiče, pretpostavljam da mnogi znaju, a mnogi i ne znaju, da on postoji već 40 godina, da je za tih 40 godina stekao veliki kapacitet, nastavnički kadar, saradnički kadar i taj kadar je sposoban da buduće potencijalne studente i one tekuće koji su na fakultetu obuči na maksimalno kvalitetan način svim teoretskim i praktičnim veštinama. Interesovanje je veoma veliko, zadovoljno smo, imamo veliku posetu što se tiče učenika srednje škole. Zainteresovani su najviše za program elektrotehnike i računarstva kao i informacijne tehnologije. Fakultet pedagoških nauka u Užicu, koji upisuje veliki broj čačanskih srednjoškolaca, organizuje i besplatnu pripremnu nastavu za prijemni ispit, a uvodi i nove smerove. Studijski programi koji se nude na našem fakultetu su učitelj i vaspitač. Trenutno smo u procesu akreditacije studijskih programa za pedagoga i strukovnog trenera u sportu, što izvesno će biti u ponudi već ove školske godine. Na Fakultetu za hotelijerstvo i turizam u Vrnjačkoj banji postoji dualno obrazovanje, a svršeni studenti posao pronalaze najkasnije za 5 meseci od diplomiranja. Pratimo gde su naši studenti po završetku i koliko je potrebno, koliko je potrebno vremena, odnosno meseci, da dođu do posla. Po nekoj statistici koju mi vodimo, od 3 do 5 meseci. Prilikom izbora zanimanja trebalo bi pratiti potrebe tržišta, odnosno koja su suficitarna, a koja deficitarna zanimanja. S obzirom da sve više ljudi pronalazi poslove u IT sektoru, Fakultet pedagoških nauka u Jagodini uveo je smer informatiku, tako da svršeni studenti dobijaju diplomu i učitelja i profesora informatike. Imamo i poseban modul informatike, s obzirom da je informatika uvedena u osnovne škole kao obavezan predmet, dakle studenti mogu pohađati u toku svog školovanja na studijskom programu učitelj 4 godine modul informatiku i dakle dobiti još jednu diplomu, pored učitelja dobiti diplomu profesora informatike. Organizatori i ovog 15. indeksa su Turistička organizacija Čačka u saradnji sa Školskom upravom, Čačanskim srednjim školama i Nacionalnom službom za zapošljavanje, a otvorio ga je pomoćnik gradonačelnika Vladan Milić. Naša srednja škola je njih 6 i muzička škola, uzeli su učešće i zaista ovaj sajam poprima ozbiljne karakteristike. Verujem da će mnogo značiti srednjoškolcima. Svake godine je sve uspešnija ova manifestacija, a izlagači su zadovoljni zato što mi decu
organizovano maturante, znači sa direktorima, u dogovoru sa direktorima, deca dolaze organizovano, znači svakih pola sata po dva, tri odeljenja u zavisnosti od škole. Sudeći po ovogodišnjoj posvećenosti svojevrsnog sajma obrazovanja i programima koji su bili predstavljeni, indeks 2019 je bio vrlo uspešan, sa naglaskom da je važno izvršiti dobar izbor, ali i pripremiti se za tržišnu utakmicu. Svi fakulteti, univerziteti, akademije i visoke škole, učesnici sajma, poručili su da su, pored fakultetske diplome, za buduće zaposlenje neophodne veštine, komunikacija, poznavanje engleskog jezika kao i informatička pismenost. Sutra će u velikoj sali Milanovačkog doma kulture u 16:30 biti podeljeno 419 kartica, cene minus za 3+. Ponosnu karticu uz ličnu kartu moći će da preuzmu porodice sa troje i više dece iz Milanovca koje su do sada podnele zahtev za njeno izdavanje. Ona korisnicima omogućava popust pri kupovini kod privrednih subjekata širom Srbije koji su podržali projekat cene minus za 3+. Kako je najavljeno iz vrha lokalne samouprave, roditeljima će kartice uručiti predsednik Dejan Kovačević i Vladica Gavrilović iz pokreta za decu 3+. Opština Čajetina vodi aktivnu i strateški orijentisanu politiku u oblasti predškolskog vaspitanja i obrazovanja. Radeći na razvoju infrastrukture, podsticaju opstanka mladih ljudi na ovim prostorima, ali i ulaganjem u predškolske objekte, o čemu svedoči i nedavno završena adaptacija dečijeg vrtića predškolske ustanove Radost u Čajetini. Predsednik opštine Milan Stamatović obišao i adaptirane prostorije vrtića, za koje iz budžeta izdvojeno 12 miliona dinara. Ovaj dečiji vrtić je primer za Srbiju. Govori o tome da opština Čajetina ima budućnost, da ovi ljudi koji žive ovde znaju zašto ostaju i cene i vrednuju sve one naše tradicionalne vrednosti i podržavaju ovo što mi radimo, izjavio je Milan Stamatović, predsednik opštine Čajetina, dodavši da je iz lokalnog budžeta za izgradnju vrtića u proteklom periodu izdvojeno 164 miliona dinara. Ovde u ovaj dečiji vrtić opština Čajetina je uložila za izgradnju 130 miliona. U nekom periodu kasnije uloženo je opremu 22 miliona, ove godine je uloženo planirano 12 miliona da se završe ove prostorije, tako da do kraja godine će kompletan ovaj objekat biti u funkciji i sredstva koja su uložena iz lokalnog budžeta koja se uprihoduju od naknade za uređenje građevinskog zemljišta ulažu se u infrastrukturu, u ovakve objekte. Od 2008. godine pa do danas opština Čajetina je uložila sredstva i stvorila stimulativne uslove za rast, razvoj i učenje kroz igru u pet seoskih mesnih zajednica, počevši od Krive reke preko Sirogojna, Mačkata, Šljivovice do Rožanstva. Predškolske programe na teritoriji opštine Čajetina pohađa 559 dece, odnosno više od 100% dece rođene u toj opštini, što je uslovljeno činjenicom da određeni broj dece sa teritorije Užičke opštine pohađa predškolske programe u objektima Čajetinske predškolske ustanove. To je 600 i nešto novih kvadrata i sa tim prostorom dobili smo mogućnost da rasteretimo neke vaspitne grupe i stvorimo roditeljima, odnosno deci, njihovim roditeljima, priliku da borave u našem vrtiću i da imaju brigu, negu, vaspitno-obrazovni rad i sve ono što je neophodno, što je potrebno da se radi sa njima. Planirana sredstva u budžetu opštine Čajetina, koja se odnose na ulaganje u perspektivu lokalne zajednice u obrazovanje dece i mladih, samo za ovu godinu iznose oko 221 milion dinara. U prisustvu velikog broja članova stranke, gostiju i sveštenstva Čačanske crkve, Nova Srbija danas je obeležila i proslavila svoju slavu Sveti Simeon Mirotočivi. Domaćin slave bio je Jovo Popović, predsednik gradskog odbora Nove Srbije. Nakon obreda sečenja i osvećenja slavskog kolača u stranačkim prostorijama u Čačku, koji su obavili sveštenici Čačanske crkve, današnji praznik Svetog Simeona Mirotočivog svim vernicima, ali i članovima i simpatizerima Nove Srbije, čestitao je predsednik gradskog odbora i ovogodišnji domaćin slave Jovo Popović. On je podsjetio da je stranka za svog zaštitnika odabrala Svetog Simeona po osnivanju 1998. godine i da ga od tada do danas obeležava u svim odborima širom Srbije. Nije slučajno da Nova Srbija slavi Svetog Simeona Mirotočivog, oca Svetog Save, rodonačelnika Svete Loze Nemanjića,
čoveka koji je postavio temelje i srpske države i srpske crkve. Mi smo na to ponosni. Bez obzira na određene teškoće kroz koje stranka prolazi, bez obzira na određene teškoće kroz koje prolazi i cela država, mi i dalje postojimo. Određen broj ljudi nas napušta, ali određen broj mlađih ljudi dolazi i mi mislimo da ćemo nastaviti svoj politički život. Zajedno sa ostatkom opozicije, Nova Srbija je napustila lokalni parlament, poštujući zahtev građana koji svake nedelje protestuju na ulicama. Ipak o tome, na slavi Nove Srbije danas nije bilo reči, iz kako je objašnjeno opravdanih razloga. Ne bih danas, rekao sam, danas ćemo da slavimo, danas ćemo da pričamo o lepim stvarima. Obeležavanju slave Nove Srbije prisustvovalo je članstvo lokalnog odbora, kao i predstavnici SPS-a i grupe građana za napredni Čačak. Na tribini održanoj u Velikoj sali Doma kulture u Čačku, istaknuti neurohirurg dr. Danica Grujičić promovisala je nedavno osnovanu fondaciju Zajedno za mlade. Tribina je ujedno označila početak humanitarne akcije u trajanju od 6 nedelja u okviru koje će se prikupljati novac za obnavljanje objekta izdvojenih odeljenja osnove škole Tatomir Anđelić u Katrzi i Ostri. Predstavnici fondacije Zajedno za mlade, profesor dr. Danica Grujičić, odazvali su se na predlog studenata fakulteta u Čačku da učestvuju u prikupljanju sredstava za obnavljanje isturenih odeljenja osnovne škole Tatomir Anđelić u Katrzi i Ostri. Na sinoć održanoj tribini u Domu kulture Čačani su mogli da doniraju novac, a uskoro će to moći da učine svi zainteresovani preko računa koji će biti istaknut na sajtu fondacije. Naš novac koji prikupimo od ove akcije biti usmeren pre svega ka izradi maltera, dakle same škole, i ka, ukoliko naravno budemo imali dovoljno novca, ka kupovini računara i sve druge tehničke opreme koja je potrebna. Jer živimo u 21. veku, naravno u veku računara, digitalizacije, tako da svakako svaka škola mora da ima računar. Dakle, bez obzira da li je gradska ili seoska. Fondacija je osnovana u novembru prošle godine na predlog studenata Univerziteta u Kragujevcu sa ciljem stipendiranja mladih talenata u osnovnim i srednjim školama, kao i na fakultetima kojima nedostaju finansijska sredstva, a postižu izvanredne rezultate u svojim oblastima. Istaknuti neurohirurg i profesor Beogradskog medicinskog fakulteta dr. Danica Grujičić aktivno promoviše njen rad, ističući koliko je važno da najbolji od nas ostanu u Srbiji. Ako pustimo tek tako da mladi odlaze ovako trbuhom za kruhom, bojim se da nas neće biti. Za nekoliko desetina godina ovo će biti pusta zemlja. Znači, moramo naći načina da, bez obzira na sve teškoće, na male plate, na loše socijalne uslove, eto, preko ovakvih fondacija pomognemo one koji treba da nas vuku napred. A vidjet ćemo kakve će biti njihove ideje, možda će oni imati rješenja za sve naše probleme. Ovom prilikom Grujičić se osvrnula i na to što vladino koordinaciono telo koje je naučno trebalo da istražuje povezanost pojave određenih oboljenja sa područjima zagađenim usled bombardovanja nije zaživelo. Ona je istakla da joj nije jasno koji su razlozi opstrukcije osnivanja i finansiranja ovakve grupe koja bi konačno mogla da odgovori na pitanje posljedica NATO bombardovanja po zdravlje građana Srbije. Nažalost, naše koordinacijono telo, gde je nekih stotinak naučnika pokušalo da na naučni način dokaže povezanost između pojave određenih bolesti i zagađenja u određenim regionima koja su bombardovani, nije zaživela. Iz nekog razloga Ministarstvo životne sredine nije iznelo čitav taj potpis, ugovor koji su potpisali 4 ministarstva na vladu, ne postoji vladin zaključak i mi smo posle 8 meseci saznali da ne postojimo. Pokušali smo više navrata da dođemo do ministra životne sredine, međutim nismo imali uspeha. Obnavljanje isturenih odeljenja osnovne škole Tatomir Anđelić prva je u nizu akcija Fondacije Zajedno za mlade, a bit će okončana za 6 sedmica humanitarnom nedeljom u organizaciji studenata Fakulteta tehničkih nauka u Čačku. Prema najavama meteorologa, sutra će biti umereno oblačno, posle podne razvedravanje. U Čačku će nakon jutarnjih -2 popodne biti nešto toplije sa dužim sunčanim intervalima. Maksimalna dnevna 8 stepeni Celsijusa. Sponzor vremenske prognoze Simpo. U Srbiji će sutra biti umereno oblačno i uglavnom suvo vreme, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Ujutro i prepodne u jugozapadnim i južnim krajevima mestimično slabe padavine, kiša i sneg. Posle podne i uveče razvedravanje. U Čačku umereno oblačno i suvo vreme, krajem dana razvedravanje, najniža temperatura -2, najviša dnevna 8. U Srbiji u četvrtak i petak pre podne pretežno sunčano i toplo vreme. U petak posle podne na oblačenje, prvo u severnim i zapadnim krajevima.
U subotu mestimično slaba kiša, na visokim planinama sneg. Poboljšanje biometeoroloških prilika doprineće smanjenju tegoba kod većine hroničnih bolesnika. Opre se savjetuje asmatičarima u jutarnjim satima, kao i nervno-labilnim osobama. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu neraspoloženja i smanjenja radne sposobnosti. Zakoračite u novu dimenziju udobnosti uz Simpo nameštaj. Izaberite najudobniju garnituru, trpezariju, fotelju za popodnevni odmor i krevet za slatke snove. Pitajte prodavce za aktuelne popuste i loyalty program. Sigurni smo da će vam se svideti. Vidimo se u Simpu. Pomilino, poslastica neodoljivog ukusa. Ništa kremastije i lepše niste probali. Za torte, kolače, palačinke. Lako se maže i još lakše smaže. Slatko, ukusno i fino. Krem Pomilino. Škoda Karoq. Već od 17.652 evra. Škoda. Simply clever. NLB na polju. Krediti za poljoprivrednike. NLB banka. Na kraju vesti podsjećamo na informacije dana. Usvojen budžet opštine Lučani projektovan na 860 miliona. Sednica Skupštine kojoj nisu prisustvovali odbornici opozicije trajala svega pola sata. I u Čačku omogućen elektronski uvid u iznos dugovanja za porez na imovinu. Preko 40 fakulteta, akademija i visokih škola predstavilo se na 15. manifestaciji Indeks u Čačku. Završena adaptacija vrtića predškolske ustanove Radost u Čajetini. Sutra oblačno i hladno, u Čačku najviše 8 stepeni. Vesti su završene, hvala vam na pažnje. Podsećamo da nas možete pratiti putem našeg portala regionalnevesti.net i web stranice tvtelemark.rs. Prijatno i doviđenja.